počinje. Digao je školu do svetinje. Sve nam sveto njim je započelo, on je sveti, sveto mu je delo. Sreća nam slava, ljudi čestiti. Ustanite, roditelji. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao na nebu. Hleb naš naslušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Amen. Molim Boga, molim krsnu slavu da zaštiti moje ukućane. Molim srpskog svetitelja Savu da prosveti dužnike naše dušmane. Domaćine da obraća srećom. Da Bog da da se krsni kolač lomi ove godine i dogodine. Da Bog da i milost Božja, toliko zrnaca, toliko dečice, braća i sestara. Nek bude srećna slava, sloga, mir i ljubav, Srbiju spašava. Šta biste poručili Svetom Savi? Da ne bude više rata, da ne bude više korona. Da svi ljudi sveta budu zdravi. da mame i tata se vole, Da budu škole dobra i da se uči dobro. Imamo mnogo braća. Da imamo
Puno braće i sestara. Da imamo puno braća i sestara. Bravo. Da mama rodi se. I meni još jedan. Da. Pa hvala, djedu. Bravo, bravo.